Sina i Svetoga Duha. Evo, braći i sestre, da se radujemo u današnji dan, jer nas je divno blagoslovio Gospod da ovu prvu nedelju Božićnog posta ovenčamo ovim divnim i velikim praznikom dovedenja Presvete Bogorodice, uvođenja Presvete Bogorodice u Jerusalimski hram. Na današnji dan, pored Svete nedelje koju praznujemo, praznujemo taj divni Bogorodični praznik, dan kada su njeni sveti roditelji Joakim i Ana Presvetu, ovu devicu, svoju svetu kćer, kada je imala 3 godine uveli u Jerusalimski hram, tamo je nju primio veliki prvosveštenik Boži i prorok i otac proroka svetog Jovana Preteče, sveti Zaharija, i na očigled sviju i na čuđenje mnogih, on je Presvetu Bogorodicu primio u Jerusalimski hram i mimo tadašnjeg starozavetnog jevrejskog običaja nju nije uveo u onaj hram koji je bio određen za device posvećene Bogu između hrama i oltara, već je uveo u najsvetiji deo Jerusalimskog hrama, u takozvanu svetinju nad svetinjama, gde je bilo zabranjeno da se ulazi u njoj, ulazio samo prvosveštenik, i to jednogodišnji, kako bi okadio taj najsvetiji deo hrama. Uvevši Presvetu Vladičicu Bogorodicu u svetinju nad svetima, po nadahnuću Božijem, sveti Zaharije je pokazao kakvo je njeno naznačenje. Presveta Bogorodica je sa 3 godine bila posvećena Bogu u hramu Jerusalimskom od strane njenih roditelja, svetih Joakima i Jane, koji su je još pre rođenja zavetovali Bogu, kako bi sebe priugotovila i pripremila da bude hram Boga živoga, kako bi živeći u svetinji na svetinjama, sveto živeći, u postu, u molitvi, u proučavanju Svetog pisma, učestvovanju u svetim bogosluženjima u tadašnjem Jerusalimskom hramu, kako bi svim tim podvizima i svetim vrlinama ukrasila sebe, svoju dušu, i od sebe načinila prečisti hram spasom, i kako bi ispunila svoje naznačenje, to jest postala majka Boga živoga, istinitoga Boga, Bogočovjeka Hrista. Presveta Bogorodica, kako je opevamo u današnjim stihirama, je hram Božji koji se uvodi u hram Jerusalimski. Ovaj divni praznik pokazuje smisao života i postojanja svih nas ljudi, a osobito poučava roditelje na koji način i kako da vaspitavaju svoju decu. Presveta Bogorodica je od strane svojih roditelja bila posvećena Bogu Jerusalimskom hramu, da živi u postu, u molitvi, u proučavanju zakona Božijeg, Svetog pisma, u svim onim svetim vrlinama kojim služimo Bogu i upodobljamo se Bogu. I na taj način je ona svima nama pokazala koji je put ka služenju Bogu, ka Carstvu Nebeskom. Put svih nas je put ka hramu Božijem, u kome se poučavamo reči Božjoj, poučavamo se svetoj evanđelskoj nauci i nastojimo i trudimo se da po uzoru na Presvetu Bogorodicu i mi živimo neprestano u postu, u molitvi, kako u telesnom postu, tako i onom mnogo bitnijem duhovnom postu, koji podrazumeva uzdržanje i čuvanje sebe od svakog greha i svake duhovne nečistote, svega onog što Bogu nije ugodno i što nas od Boga odvaja. Kako je potresna čitava ta scena, kako sveti, pravedni i prestarali roditelji Joakim i Ana, dobivši svoju kćer u poznim godinama, nju već sa 3 godine posvećuju Bogu. Kakva je morala biti velika i ogromna ljubav njihova i vera u Boga, da bi tako malo dete posvetili Bogu. Koliko je to veliki podvig i velika žrtva koju su oni podneli, svi vi roditelji možete razumeti.
I svi ste svesni kakav bi bio podvig da svoju decu sa 3 godine posvetite Bogu, na služenje Bogu u hramu Božijem. Dakle, ovaj praznik je praznik koji nam pokazuje ogromnu ljubav prema Bogu i veru u Boga, svetih pravednih Bogotaca Joakima i Jane, ali nam pokazuje put presvete Bogorodice i put svih nas pravoslavnih hrišćana, to je put podviga u postu koji sada upravo prohodimo, u božićnom postu i svim ostalim postojima, put molitve, put poučavanja u reči Božjoj i življenja evanđelskog. Presveta Bogorodica je posvećena Bogu sa 3 godine i u tom hramu Jerusalimskom poživala je narednih 9 godina. I živeći u svetinji nad svetinjama, ona je svakodnevno boravila u oltaru, bila je hranjena rukom samog svetog arhangela Gavrila, koji je hranio nebeskim hlebom, ali je takođe poučavao nebeskim tajnama, poučavao je duhovnom, uzvišenom duhovnom životu. Primajući te pouke, živeći po tim poukama, Presveta Bogorodica se udostojila da bude majka Hrista, Bogočoveka. Udostojila se da bude hram Boži, presto Boži, da bude posle Hrista, Bogočoveka, ona najbitnija ličnost u rodu ljudskom kroz koju će ovaj naš palio grehovnjeni svet ući, spasitelj naš Bogočovek Hristos. Zato nju, Presvetu Bogorodicu, opevamo na razne načine u bogoslužbenim pesmama. Kao hram Boži, kao presto Boži, kao kapiju zlatnu kroz koju je došao Bogočovek Hristos, car i Bog naš. Najdivnije pesme opevano su u čast Presvete Bogorodice. Najlepši hramovi širom naše pravoslavne zemlje posvećeni su Presvetoj Bogorodici. Zašto? Zato što je ona posle Boga naša duhovna mati koja nas zakriljuje svojim materinskim pokrovom, zastupništvom i molitvama. Ovaj divni praznik kao svoju krsnu slavu posebno praznuju i počituju naši pravoslavni Srbi na samom jugu naše zemlje, u Metohiji, u Siriničkoj župi i na Šar planini. Tamo je ovaj divni praznik u velikoj meri zastupljen kao krsna slava među našim pravoslavnim Srbima. Jedna od njih je i naša sestra Jelka, koju ovaj današnji praznik slavi kao i svoju krsnu slavu, jer je ona rodom i poreklom odatle sa naše svete kosovske zemlje. Svima vama, posebno roditeljima, koje današnji praznik treba da pouči i da nauči kako da vaspitavaju svoju decu, dakle u svetinji hrišćanskog življenja, u postu, u molitvi, u poučavanju reči Božje, svima vama želim srećan i blagoslovan današnji praznik, a posebno sestri Jelki i svima koji ovaj današnji praznik slave kao svoju krsnu slavu. Neka bi svakdana nama počinuo pokrov i molitveno zastupništvo Presvete Bogorodice, da nam ona bude uvek uteha i zastupnica u sve dane našeg života i da nam ona bude putevoditeljka ka Carstvu Nebeskom, da nam svojim svetim molitvama opravda pred Sinom svojim na strašnom sudu i izmoli za nas Carstvo Nebesko i život večni, u kome neka bi sa njom slavili u vekove vekova Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Neka srećen i blagoslovni praznik.